Kancelarija za upravljanje javnom imovinom Brčko distrikta na javnom konkursu i ponovljenom javnom konkursu od početka godine u zakup je ponudila 25 poslovnih prostora, a licitacijom je iznajmljeno 6 lokala. Ovi su lokali otišli na 5 godina zakupa pod uslovima koji su propisani pravilnikom, znači 15 maraka po kvadratu je početna licitaciona cijena bila. Ostali lokali će biti, za ostale lokale će biti raspisan ponovljeni javni konkurs i onda ako bude bilo uslova, eventualno da gradonačelnik raspiše pod povoljnijim uslovima. Putem licitacije u zakup su dati uglavnom poslovni prostori na atraktivnim lokacijama u centru grada, gdje je izuzev dva veća poslovna prostora koja su u dosta lošem stanju i dva manja prostora za koje je bilo zainteresovanih, ali su dostavljene ponude bile nepotpune, u centru Brčkog više nema lokala u javnom vlasništvu za izdavanje. Trenutno je znači ostalo samo nekoliko lokala u samom centru grada, to je velika samoposluga. Kod fontane za nju je predviđeno da se izgradi kino. To nam zavisi sada znači od budžeta ako bude ako nam budu dozvolili odobrili sredstva neka za rekonstrukciju. Ostala je pivnica Mandarina nekadašnja. Taj će ići konkurs na malo drugačiji način, znači tu će biti prebijanje uložena sredstva na ime kirije, zato što je ono u dosta lošem stanju. Za preostale lokale u vlasništvu distrikta koji još uvijek nemaju zakupce, rješenja bi mogli da budu povoljniji uslovi davanja u zakup i niže početne cijene licitacije, smatraju u kancelariji. Imali smo prošle godine pod povoljnijim uslovima lokale gdje je zakup išao na 10 godina, prve tri godine se nisu plaćale na ime ulaganja, znači ti lokali su morali da se dovede u funkcionalno stanje i morao je da se zaposli jedna osoba sa biroa. U Kancelariji za upravljanje javnom imovinom kažu da se godišnje od iznajmljivanja poslovnih prostora i magacina prihoduje oko 800.000 maraka, s tim da iz godine u godinu ima sve manje problema sa naplatom dugovanja i da zakupci postaju sve urednije platiše.